Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Meteorolozi prognoziraju moguće kratkotrajne vremenske nepogode praćene gradom i jakom kišom. Zato vozači i danas moraju biti spremni na usporenu i otežanu vožnju uz česte prekide i zastoje u saobraćaju. Na pojedinim deonicama može biti prisutna i veća količina vode koja popunjava sva ulegnuća i neravnine na putu. Na putevima u šumskim područjima dodatnu opasnost predstavljaju i nanosi zemlje kao i opalograni. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, do 14. juna produžava se izmena saobraćaja deonica Zmajevo-Rumenka, naseljeno mesto Stepanovićevo zbog potrebe izgradnje brze pruge Novi Sad-Kelebija. Prema saobraćenom projektu, saobraćaj sa državnog puta na mestu starog pružnog prelaza preusmeren je preko novo izgrađenog nadvožnjaka. A zbog radova na rehabilitaciji nadvožnjaka, deonica Petlja Velika Plana Markovac kod mesta Staro Selo, saobraćaj se danas od 10 časova pa do 7. juna do 12 odvija preticajnom trakom u oba smera. Podsećamo na obustavu saobraćaja koja je na snazi na obilaznici oko Požarevca, a saobraćaj se preusmerava preko Salakovca i Bratinca ka Velikom Gradištu. U toku svetlog dela dana izvodit će se radovi na pregledu portala za saobraćajnu signalizaciju na petlji Doljevac, petlji Ražanj, smer Niš-Beograd. Shodno dinamici izvođenja radova, za saobraćaj je zatvorena vozna ili preticajna traka, a saobraćaj se odvija slobodnom trakom. Zbog radova na popravci mosta, na putu Zagrađe Miloševa kula, saobraćaj se na mostu odvija jednom trakom na izmeničnim propuštanjem i uz upotrebu semafora. A isti režim saobraćaja očekuje vozača i zbog radova na popravci mosta preko reke Crni Timok na putu Zaječar-Zvezdan. Zbog radova na rekonstrukciji magistralnog puta Rožaje-Špiljani, kako smo dobili informaciju od kolega iz Automoto Saveza Crne Gore, saobraćaj se do 15. juna obustavlja od 10 do 18 časova. Na našim graničnim prijelazima, prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na putničkim terminalima zadržavanja nisu duža od 15 minuta. A sve aktuelne izmene u saobraćaju zbog radova kao i vreme zadržavanja na našim graničnim prijelazima možete pogledati na interaktivnoj mapi koja se nalazi na našem sajtu amss.org.rs. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, telefon našeg operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put!